te dionice. Odlučivat ćemo onog trenutka kada riješimo imovinske odnose i kad možemo da uvezamo izvođača u posao. Kome ćemo dati taj posao. Ne smijemo napraviti grešku iz prošlosti. I ne smijemo se mrcvariti na poslovima za koji postoji financijski zatvorena konstrukcija. Kad smo već vidjeli da je toliko interes za autoput od Banja Luke do Gradiške, onda smo smatrali da to trebamo izgoriti kao svoju šansu. I onda smo rekli, dakle mi u vlad kreirali prije samo nekoliko mjeseci, rekli, ićemo sa ponudom da ovaj autoput od Banja Luke do Gradiške damo nekome na upravljanje i korištenje i eventualno izvođenje radova na izgradnji, ali pod uslovom da preuzme obavezu da izgradi autoput od Banja Luke do Šipova, Kupresa, od Banja Luke prema Prijedoru i Novom Gradu i od Banja Luke prema Doboju i dalje dole prema Bijelu. Daćemo dakle na korištenje, mi ćemo isfinansirati izgradnju, a njima ćemo dati napad putarine kako bi izgradili puteve za koji stručnjaci kažu da nema ekonomsko opravdanost da sad pravite autoput prema Mrkonjiću. Ali taj autoput moramo da napravimo. Moramo taj autoput jednostavno da napravimo. Kada će se znati ko će biti koncesionar? Sad u tome to su teški pregovori, to su ugovori, to su papiri koji imaju preko 1000 stranica. Mi razgovaramo tačno sa Štrabakom. Ranije smo potpisali s njima memorandum. Mi smo jasno rekli i hoćemo da zaštitimo naše uslove. Znate, mi sada moramo dogovoriti kolika je cijena putarine. Da ne bude, bez obzira što kažem, evo vama koncesija, vi to izgradite, a šta kada vama prosječna putarina u regiji je 3 do 4 Dobro, to vidimo u susjednoj Hrvatskoj. Pa vidimo to i u susjednoj Hrvatskoj, da, na taj način. Ali mi ne smijemo dozvoliti da recimo kod nas bude 10. Moramo da razgovaramo, ja hoću garanciju da će to napraviti. Ja hoću garanciju da on ne može da poveća cijenu kako on hoće. Dakle, ne možemo mi prepustiti naše uljode, naravno da su pregovori u toku. Pregovori su u toku, bit će izabrana ona firma koja će najviše biti od koristi Republike Srpske, koja će brzo to napraviti, koja može da obezbedi financijska sredstva, koja može da obezbedi sredstva za eksproprijaciju i rješavanje imovinskih problema i koja može brzo da izvede radove. Dobro, gospodine Dodik, još 10 minuta do kraja. Ja mislim, samo da kažem, da je važnije bolje da izgubimo vrijeme u pripremi svega toga, nego da napravimo alto posao na početku koji će samo produkovati aferu. Mi ovdje nemamo pravo da napravimo nijedan propust, mi moramo da detalja sve jedan detalj regulisati. Pa pogledajte, evo o čemu pričam, put od Plašnica do Lakaša. Kada je bila valjana priprema, sigurno ne bi uvali se u takav problem. Danas često čujemo, opravdano ljudi pitaju, šta, koliko se opravi? Ali to naprosto imate sad, još ima 7 kuća koji staču na trasi. Gdje ulazi tunel od Banja Luke u tunel onaj kod Lakaša, tačno su kuće na trasi, ljudi ne daju da sruše kuće. Čekaju sudska rješenja, dok ne dobijem sudska rješenja, ne mogu ja ući u tuđe kuće. Šta da radim? 10 minuta nam je ostalo do kraja emisije, dajte da odgovorimo još kratko na par aktualnih pitanja. Šta je sa najavljenim ulaganjima od 80 miliona maraka za klinički centar Banja Luka? Ranije je, dakle, raspisan tender o rekonstrukciji i modernizaciji kliničkog centra koji podrazumijeva da klinički centar u Banja Luci se pretvori u kliničko-univerzitetski centar i da se i ta univerzitetska komponenta locira upravo gore. Zato je bilo potrebno napraviti svu neophodnu dokumentaciju. Ja samo da kažem da klinički centar u Banja Luci nema ni građevinsku ni upotrebnu dozvolu i da je sve ove godine funkcionisalo tako. Nije imao ni projekt postojećih stanja, tako da je to iziskivalo mnogo napora i vremena ljudi koji su morali da provedu da bi snimili postojeće stanje i da bi mogli da isprojektuju ono što je potrebno. Tender je podrazumijevao jednu vrstu donacije i određeno kreditno zaduženje, ukupno 43 miliona eura. I mi smo, odnosno pobjednik tog tendera, Famed iz Beča, je aplicirao na sredstva holandske vlade koji se daju kao donacije za takve vrste rekonstrukcije. I mi smo uporno u čekanju tih procedura odobravanja tih sredstava od strane holandske vlade, odnosno holandske institucije, kao donacije za tu vrstu priče, a kreditna sredstva samo po sebi nisu problem. U međuvremenu je izvršeno kompletno projektovanje i usaglašavanje svih radnji i postupaka koji su neophodni na tom planu. Čekanje nam je, naravno, na neki način jeste izgubljeno vrijeme,
Ali ja sam potpuno uvjeren ukoliko bude eventualno negativna ocjena holandske institucije, da ćemo mi iz vlastitih sredstava naći ta sredstva i klinički centar u Banja Luci modernisati onako kao što je bilo predviđeno u prvobitnom odliku. A zašto se odugovlači? Imate niz razloga. Jedan je, recimo, indikativno da je taj isti, mada ne trebamo o tom naravno da pričamo u ovom trenutku, ali indikativno da je taj isti fond odobrio sredstva za holandski, odobrio sredstva za podršku kliničkom centru Tuzla, a sa kliničkim centrom Banja Luci odugovlači. Na istim kriterijima, dakle, ništa mimo standarda nije urađeno, ali to će reći nama poruku koju treba da znam. Usije sve pljuse i ja sam uvjeren da ukoliko, a isto će se u septembru raščistiti da li ima tih sredstava ili nema, ako ne bude sredstava, onda ćemo se preorijentisati, ali ono što je zacrtano i ono što je projektovano u kliničkom centru Banja Luci bit će urađeno. Ja ću za sebe, kad odem sa ove pozicije, eto, za 2,5 godine, 3, koliko, ako ne dobijem sljedeći mandat, naravno, i ako ja budem želio da to imam, sigurno, ali ove 3 godine iza sebe ostaviti moderni medicinski centar, klinički centar u Banja Luci. Dobro, evo, bolna tačka ekonomije Republike Srpske, nezaposlenost i činjenica da je broj zaposlenih u odnosu na broj penzionera veći za samo 30%. Kratko, gospodine Dodik, dokle se stiglo sa reformom PIO-a i kada će penzioneri imati penzije po koeficijentu 1? Šta je koeficijent 1? Pa, pune penzije, koliko znam. Šta je to puna penzija? Pa pitajte penzioneri. Penzije po rješenjima na koje su dobili. 99% ljudi ne zna šta je koeficijent. Penzije se dobije u skladu sa zakonom. Penzije su usklađene na zahtjevu udruženja penzionera. Mi smo uradili ono što je udruženje i tražilo. Dakle, i svakog mjeseca te penzije se povećavaju. To naravno nije enormno povećanje, ali je indikativno da ne želimo nijednog trenutka, nijedan raspoloživu marku koju dobijemo fonda je ne podignemo penzionera. Ima tu još prostora za podižanje kvalitete. Ranija famozna priča o koeficijentu 1 koji je isplaćivan je podrazumijevala različite penzije za iste kategorije penzionera. Dobro, to znamo da je bilo... Izjednačavanje je smanjilo taj koeficijent. Ja moram da kažem da je to bilo onda na nivou 0,70 i nešto posto tog koeficijenta, a danas je već na 0,84,5 isplaćuje se penzije. Reforma PIO-a se radi, nadležna ministarstva predlažu reformu, ona bi trebalo da zaživi od 1.1. Uvjeren sam da ćemo to da stignemo. Biće slično kao što su ove sve reforme u regiji urađene. Imaće 3 stuba u okviru penzionog sistema i značajan podsticaj koji smo dobili, kao što znate, kroz razvojni program Republike Srpske od 200 miliona maraka za podsticaj toj reformi dovoljno govore o ozbiljnosti naših namjera da to provedemo. Dobro, evo, govorili smo već o pravosudnim institucijama, borba sa organizovanim kriminalom i, da kažemo, repovima prošlosti čini se teško ide. Specijalno tužilaštvo i pored otvorene i nesporne podrške javnosti nije uspjelo iznijeti neke velike predmete do kraja. Ja mislim da specijalno tužilaštvo treba da šansu i da, evo, neki misle da to se nešto dešava pod nekim našim utjecajem. Ja sam da kažem da sam sa specijalnim tužiocem razgovarao u trenutku kada je imenovan i još sam ga vidio na jednom zajedničkom sastanku gdje smo razgovarali o logistici. Nikad s njim nisam razgovarao telefonom, nisam nikad ništa tražio da uradi ili ne uradi. Ali ono što mislim da čovjek dobro radi svoj posao. I da, kamo sreće, da i drugi u pravosudnom sistemu na isti način poimaju zaštitu javnog interesa. I da uz minimalne krivice za one koji su taj javni